Popularna učesnica hiper reality programa Zadruga Luna Đogani i ove sezone podigla je najveću prašinu svojim učešćem. Podsjećamo da se u pomenutom realitiju trenutno nalaze i njeni roditelji koji joj svakodnevno otežavaju život u zadruzi, pa ona pokušava da se izbori sa svim tim stvarima uz pomoć svog dečka Marka. Glasali ste u anketi da li Đoganijeva treba da ostane u realitiju kao ravnopravni takmičar ili da momentalno napusti belu kuću. Vašom, skoro pa jednoglasnom odlukom, odlučili ste da Luna treba momentalno da napusti reality sa 42% glasova. Veliki broj fanova pokrenulo je i peticiju na društvenim mrežama da Lunu izbave iz zadruge, jer samo tako može da se spase svega što ju je snašlo.